Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Skupština Srbije počela je danas razmatranje o 132 amandmana podnetih na predlog za izmenu zakona o ministarstvima, pošto je u subotu uveče posle skoro 12 sati završila načelnu raspravu o tom zakonskom rešenju koji predviđa osnivanje dva nova ministarstva za zaštitu životne sredine i za evropske integracije. Predsednica parlamenta Maja Gojković rekla je da očekuje da Skupština danas ili sutra glasa o izmenama tog zakona, a da sredinom nedelje mandatarka Ana Brnabić predstavi ekspoze te da se glasa o izboru nove vlade. Skupštinski odbor za pravosuđe nije danas prihvatio ni jedan od 132 amandmana na izmene zakona o ministarstvima, a predložio je svoj amandman kojim se precizira delokrug rada novog ministarstva za zaštitu životne sredine. Amandmanom odbora predviđeno je da se u delokrug rada novog ministarstva unesu i poslovi u vezi sa podrškom projektima u oblasti životne sredine, za čiju realizaciju su u Srbiji na raspolaganju sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije, donacije i drugi oblici razvojne pomoći. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić otvorit će sutra 8. međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2017. u hali 4. Beogradskog sajma. Međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2017. trajaće od 27. do 30. juna, a pokrovitelj ove manifestacije je Ministarstvo odbrane u suorganizaciji sa javnim preduzećem Jugo Import SDPR i u organizaciji Beogradskog sajma. Početkom godine Ministarstvo odbrane Republike Srbije na čelu sa resornim ministrom Zoranom Đorđevićem pokrenulo je proceduru za prijem preko 500 profesionalnih vojnika. Radi se o neposrednom prijemu vojnika iz evidencije regionalnih centara pomenutog ministarstva koji su služili vojni rok pod oružjem. I 204. vazduhoplovna brigada Vojske Srbije otvorila je konkurs za prijem u profesionalnu vojnu službu. Svi mladići i devojke do 30 godina starosti koji su služili vojni rok pod oružjem imaju priliku za profesionalnim angažovanjem u Vojsci Srbije, a tu mogućnost na Batajničkom aerodromu u 204. vazduhoplovnoj brigadi imaće 10 vojnika. Prijavljivanje zainteresovanih kandidata biće u petak 30. juna od 7:30 do 10 časova na aerodromu Batajnica. Sve što je potrebno da kandidati ponesu jeste sportska oprema i lična karta. Tokom leta potrošači neće imati problema sa vodosnabdevanjem, kažu u Pazovačkom vodovodu uz apel za racionalnu trošnju vode. Na teritoriji opštine punim kapacitetom radi 60 bunara i restrikcija vode u vrelim letnjim mesecima zasigurno neće biti, jer je u industrijskoj zoni Nova Pazova iskopan novi bunar. Iako je kompletne radove finansirala kompanija Lidl, bunar je uključen na opštinski sistem vodosnabdevanja i doprineće boljem pritisku vode u celom naselju Nova Pazova. Vode dakle ima dovoljno, ali treba je racionalno koristiti, kažu u Pazovačkom vodovodu, uz napomenu da vodu u Staropazovačkoj opštini isključivo kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice i da se analize vrše redovno. Međunarodni dan borbe protiv droga obeležava se danas širom sveta u skladu sa strategijom o sprečavanju zloupotrebe droga za period od 2014. do 2021. godine. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije pokrenulo je inicijativu za uvođenje programa prevencije rizičnog ponašanja kod dece i omladine. Pored Ministarstva zdravlja, u realizaciji programa aktivno učestvuju i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević potpisali su protokol o saradnji u vezi sa programom Osnovi bezbednosti dece. Stefanović je tom prilikom istakao da će taj program biti realizovan u školskoj 2017-2018. godini kroz čas odeljenske zajednice jednom mesečno sa učenicima 4. i 6. razreda. Šarčević je istakao da je cilj programa sticanje novih i unapređenje postojećih znanja, veština i stavova radi podizanja bezbednosne kulture učenika. Prema njegovim rečima, nastavu će realizovati pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji posjeduju znanje i veštine iz oblasti koje se izučavaju, kao i penzionisani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova.
Juče je na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi održan treći po redu vinski plato. Na manifestaciji koja za cilj ima afirmaciju malih lokalnih vinarija iz Srema, predstavile su se vinske kuće iz Stare Pazove, Inđije, Pećinaca, Erdevika i Iriga, a kao gosti predstavili su se i vinari iz Jagodine i Župe. Izvrsnom ponudom voćnih rakija predstavila se i destilerija Mladenović iz Stare Pazove sa sve popularnijim brendom Malagovača, dok je Mesara Medius bila zadužena za suhomesnate specijalitete. U prijatnoj atmosferi letnje večeri brojni posetioci imali su priliku da degustiraju, kupe i ponešto nauče o vinima sa ovih prostora. Od sutra ponovo tropski dani. Jutarnja temperatura 18, dnevna 32 stepena, narednih dana i do 38. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijetno večer.